članstvu u Evropskoj uniji pitanje je oko kojeg smo kao društvo manje podijeljeni, pokazuje istraživanje rađeno za potrebe delegacije Evropske unije u Podgorici. Pozitivan stav o Evropskoj uniji ima 77,6% građana, što je za oko 11% više u odnosu na godinu ranije. Kada bi se organizovao referendum o članstvu, podrška bi bila još veća. 79,6% kaže glasao bih za, 13,1% kaže glasao bih protiv, ostali ne bi glasali ili ne znaju. Kad eliminišate one koji ne bi glasali, jer na referendumu na izborima se ne računaju glasovi oni koji ne izađu, onda zapravo dobijete rezultate tog hipotetičkog referenduma koji su izuzetno visoki i 85% bi ljudi na tom referendumu glasalo za ulazak u Evropsku uniju, što je jedna od najviše izmjerenih podrški na ovakvom tipu pitanja ikad. Komar kao jedan od razloga veće podrške vidi to što je dio građana nakon parlamentarnih izbora stekao bolji utisak o Evropskoj uniji, a Brisel vide i kao glavnog donatora tokom korona krize. Teško da može biti jasnije poruke da je evropska budućnost Crne Gore pitanje od najvećeg državnog interesa koje nadilazi sve političke podjele. Ovo je snažna poruka svim relevantnim državnim akterima da građani od njih očekuju da rade zajedno i premoste razlike kako bi Crna Gora mogla sprovesti ključne reforme i zauzeti svoje mjesto u Evropskoj uniji. Građani kao ključne razloge za ulazak u Evropsku uniju navode prije svega bolji kvalitet života i standard, potom putovanja, stabilnost države. Istraživanje daje vjetar u leđa vladi kako bi bili prva sljedeća članica, kaže glavna pregovaračica Zorka Kordić. Potrebna je, dodaje, pomoć društva. Ovaj proces koji formalno vodi pregovarački tim, koji formalno vodi vlada, ujedno je proces svih aktera našeg društva. I naravno da nam je važno da osluškujemo puls naših građana, da razmišljamo koje su to informacije u ovom procesu potrebne i naravno da u skladu sa tim potrebama i vizijom naših građana se i ponašamo. Karakteristika ovog istraživanja, pored rasta povjerenja u Evropsku uniju, je i to što je više ljudi zainteresovano za proces integracija, pa su samim tim jasniji u svojim stavovima. Istraživanje je na uzorku od 1006 ispitanika uradila agencija De Facto u periodu od 15. novembra do 11. decembra 2020. Aleksandar Babić, Prva televizija.